Vašu F televiziju možete gledati širom Srbije. Zaječar, Bor, Boljevac, Knjaževac, Sokobanja, Svrljig, Niš, Bela Palanka, Pirot, Negotin, Majdanpek, Kladovo, Žagubica, Kučevo, Petrovac, Golubac, Veliko Gradište. Budite sa nama, vaša F televizija. Dobroveče, vi pratite Infopress. Stranim državljanima koji dolaze iz područja sa intenzivnom transmisijom koronavirusa, odnosno iz Italije, pojedinih provincija Kine, iz Južne Koreje, Irana i delova Švajcarske, privremeno će biti zabranjen ulazak u našu zemlju, odlučila je danas vlada Srbije. Uvedena je i preporuka za striktno poštovanje zabrane putovanja zaposlenih u sistemu zdravstvene i socijalne zaštite u Republici Srbiji u zemlje sa intenziviranom transmisijom COVID-19, kao i žarištima epidemije, saopštila je vlada Srbije. To je deo dodatnih mera radi sprečavanja pojava, širenja i suzbijanja zarazne bolesti koje su uvedene prema preporukama naših epidemiologa i u skladu sa preporukama Svetske zdravstvene organizacije. Da se izbori održavaju u nedelju, lista oko Srpske napredne stranke osvojila bi 59,8%, SPS i Jedinstvena Srbija 15,1%, a Spas Aleksandra Šapića 4,8% glasova, pokazalo je najnovije istraživanje agencije Faktor Plus. Prema istraživanju urađenom od 1. do 9. marta, na teritoriji Srbije bez Kosova Srpska radikalna stranka imala bi 3,5%, Ujedinjena demokratska stranka i Pokret Metla 2020 3% glasova, dok bi Pokret 1 od 5 miliona ona imao 2,8 glasova, piše Blic. Ministar odbrane Aleksandar Vulin poručio je danas da se u Srbiji trenutno nalaze više od 6.000 migranata, od kojih je većina smeštena u kampove i da je situacija pod kontrolom. Kod nas je situacija oko migranske krize kao i 2015. Stvari su pod kontrolom, život se odvija, kako u vojci kažu, planski i organizovano, rekao je Vulin i dodao da nema nikakve opasnosti za građane Srbije. Domovi zdravlja u Srbiji, 11 zavoda, prešli su sa lokalnih samouprava u nadležnost Republike, objavljeno je u službenom glasniku. U nadležnost Republike prešli su Zavod za stomatologiju u Kragujevcu, Zavodi za hitnu medicinsku pomoć u Beogradu, Nišu, Kragujevcu, Zavod za zdravstvenu zaštitu radnika Niše, Zavod za zdravstvenu zaštitu studenata Niše, Zavod za plućne bolesti i tuberkulozu Niš. Isplata prvog dela februarskih penzija preko tekućih računa korisnika počela je danas. Sutra će svoje prinadležnosti dobiti penzioneri dostavom na kućne adrese i na šalterima pošta. Na jučerašnjoj sednici Gradskog veća u Zaječaru usvojen je program podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i ruralnog razvoja za Zaječar. Od 19 miliona, koliko je ove godine planirano budžetom, 17 miliona odnosi se na mere ruralnog razvoja. Sa 17 miliona planirano je da se poboljša tehničko-tehnološka opremljenost poljoprivrednih gazdinstava na području Zaječara, istakla je Vesna Stanković, gradski većnik zadužena za poljoprivredu. Ovaj program predviđa mere podrške za realizaciju sredstava koji su utvrđeni budžetom, navela i dodala da je nacrt ovog programa 28. februara saglasnost dalo i ministarstvo. Prema njenim rečima, prioritet je mehanizacija koja se primenjuje u voćarstvu, ali će sredstva biti odobrene i za mehanizaciju za stočare, odnosno za primarnu i za dopunsku obradu zemljišta. Ove godine novina je mera koja se odnosi na upravljanje rizicima, na regresiranje premije osiguranja. Izdvojena će biti sredstva za organsku poljoprivredu, za prerađivače mleka, jačanje udruženja iz oblasti poljoprivrede, za posebne podsticaje, za organizovanje sajmova i edukacija. U sklopu obeležavanja značajnih istorijskih datuma i negovanja slobodarskih tradicija, SUBNOR Zaječar, Udruženje vojnih penzionera i Komanda za razvoj Timočke brigade 11. marta položit će vence na spomenik narodnog heroja Vasilija Đurovića Žarkog u kasarni Nikola Pašić u Zaječaru. Početak je u 11 sati.
Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova po nalogu posebnog odeljenja za suzbijanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Nišu uhapsili su 8 osoba iz Bora zbog sumnje da su izvršili krivična dela, zloupotreba službenog položaja i falsifikovanje službene isprave. Uhapšeni su M i bivše odgovorno lice sportskog centra Bor i još 7 njegovih saradnika koji su zaposleni u sportskom centru, dok je jedan od njih bivši radnik ove ustanove. Kako se sumnja, M i je od marta 2015. do jula 2017. donosio rešenja o imenovanju ostalih osumnjičenih za članove Komisije za rashod hrane i pića u restoranu i magazinu sportskog centra Bor zbog navodnog isteka roka upotrebe hrane i loma pića, iako su osumnjičeni znali da se ne radi o stvarnom, već o fiktivnom rashodu koje je faktički utrošen od strane MI ili po njegovom ovlašćenju. Na taj način MI je, kako se sumnja, sebi i drugima pribavio protivpravnu imovinsku korist u ukupnom iznosu od blizu 1.400.000 dinara, a na štetu sportskog centra Bor. Putevi prvog, drugog i trećeg prioriteta u Timočkoj krajini su mokri. Vreme je oblačno, pada slaba kiša na celoj teritoriji Timočke krajine. Vidljivost je smanjena preko Čestobrodice i Tresibabe na 50 do 150 metara. Sitnih odrona ima duž svih nestabilnih kamenih kosina u klisurama, usecima, zasecima, a najizraženiji su na Đerdapskoj magistrali. Na državnom putu Paraćin-Zaječar, na deonicama Donja Mutnica, Krivovirsko brdo i Mirovo, na putu Ugrljan-Vratarnica i na putu Boljevac-Knjaževac, koje se nalaze u trasu izgradnje gasovoda magistralni gasovod, moguće je stvaranje blata na putu u dužini od 100 do 300 metara. Jednostavno vaš F radio 90,8 MHz. U sredu u Srbiji ujutru i prepodne umereno oblačno, posle podne pretežno sunčano, vetar slab zapadni i jugozapadni. Jutarnja temperatura kretaće se od 0 do 6, najviša dnevna od 13 do 18 stepeni. U Zaječaru sutra umereno oblačno, povremeno sa sunčanim intervalima, jutarnja temperatura 3, najviša dnevna 11 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste Infopres. Hvala vam na pažnji. Ove usne moje, kad te ne ljube, ove usne moje, kad te ne ljube.